Postoji li društvo u kojemu seksualnost nije nešto čega se sramimo i što skrivamo? Život u kojemu vlastitu seksualnost istražujemo i prihvaćamo, a tuđu uvažavamo? Ili je to samo utopija? Unazad 20 godina osobe i pokreti koji se bave seksualnom pozitivnošću teže upravo tome. Oni, za razliku od seksualne revolucije 60-ih, nemaju za cilj uzdizanje slobodne ljubavi, nego nešto puno važnije. Poštivanje i pravo na seksualnost i različitosti. No što je zapravo seksualna pozitivnost? Što ona ljudima znači i tko ju promiče? Život u maloj konzervativnoj zajednici je težak za svakoga koji je drugačiji, a posebno za seksualno pozitivne ljude. Mislim da odrastajući u malom mjestu na moru nisam uopće ni znao što znači seksualna pozitivnost. Mislim da dobar dio svog odrastanja nisam ni znao što znači biti autentičan po pitanju svoje seksualnosti. Seksualna pozitivnost su zapravo sva naša znanja, sve naše stavovi i očekivanja koje imaju pozitivni predznak. Mislim da su izazovi nevjerojatni. Dakle, u malim sredinama je zapravo na pojedincima koji se odluče živjeti autentično, ne samo da se izbore sa svim kritikama i svim negativnim podražajima koji dolaze, možda i nasiljem, nažalost, već i da one ljude koji su otvoreniji prema pojavi seksualne pozitivnosti i prema seksualnim manjinama, da ih o tome više educiraju. Dakle, to je onda jako težak zadatak jer nekako vam se u nekom trenutku učini ok, mene ovdje više od pola ljudi ne voli zbog toga što sam ja gej, a onda ovu ostalu polovinu sad još moram i educirati o tome što znači biti gej, odgovarati na brojna neugodna pitanja koja su tu zapravo zbog toga što ne postoji nekakva edukacija. Ta ideja seksualne pozitivnosti je prisutna vjerojatno stoljećima, ali naravno ne na sistematski način, ne na način koji je to danas slučaj, da imamo nešto na što naletimo vrlo lako u bilo kojem mediju, odnosno ako odemo na društvene mreže, ako odemo na internet i tako dalje. Ja bih rekla da pojedinci koji su seksualno pozitivni su oni koji su spremni otkrivati, pitati, razumjeti, koji ne stavljaju ili nemaju na sreću nikakvu stigmu vezanu za vlastito seksualno ponašanje, koji lako i jednostavno govore o tome, koji, iako imaju neke strahove i dvojbe, će ih lako preispitati, provjeriti ih, pitati nekoga, informirati se. To znači biti zapravo seksualno pozitivan. Seksualno pozitivan prema vlastitom tijelu, prema ponašanjima, prema iskustvima koje su drugi doživjeli, prema različitostima koji se tiču seksualnosti. Tokom godina pitanja koje smo dobivali najčešće od srednjoškolaca oslikavaju tu jednu dosta veliku razinu neinformiranosti, neznanja, zbunjenosti i nekih predrasuda vezanih uz pitanja seksualnosti. Zanimljivo kad recimo razmišljamo o istraživanjima seksualnosti, uključujući mnogim mojim istraživanjima, da se zapravo najčešće bavimo rizicima, najčešće se bavimo negativnim aspektima seksualnosti. Što se loše može dogoditi, osobito kad su mladi ljudi u pitanju. Ne? Ono što ja vidim, što je jako problematično i što nedostaje, je zapravo seksualna pozitivnost u formalnoj edukaciji. Čisto iz vlastitog iskustva mogu reći da sam prošao dobrih 15 godina svog obrazovnog puta, a da se pojam seksualne pozitivnosti uopće nije spomenuo, da se pojam seksualnosti i teme seksualnosti spominjale tek ovlaš. Dakle, kroz predmete, psihologija, kroz biologiju i tako dalje, ali sve na jednoj čisto informativnoj razini koja je totalno odvojena od stvarnog života. Kad govorimo o mladima i seksualnosti, vrlo često se govori samo o rizicima i opasnostima u seksualnosti, a mi smo kroz Sezam htjeli donijeti tu jednu pozitivnu stranu seksualnosti. Pa tako Sezam govori zapravo o započinjanju seksualnog života, o seksualnim aktivnostima, o užitku, o granicama vezanim u seksualnost, o vrijednostima, ali isto tako i o seksualnim pravima. Nažalost, u mnogim zemljama svijeta koje imaju seksualnu edukaciju u školama,
također je često naglasak na tom što moraš izbjegavati, koji su rizici koji ti prijete. Ne? A zapravo znamo da bez nekog pozitivnog stava prema seksualnosti, da ne možemo uopće nikog podučiti ničem, jer ako ne krećemo da je to nešto što ima pozitivnu ulogu u životima svih, ne? Čemu bi onda trebali oni uopće učiti o rizicima i tako dalje? Kao i mnogi društveni pokreti zadnjih desetljeća, seksualna pozitivnost najviše se širi putem društvenih mreža. Začetnici su često feministkinje, LGBT aktivisti, seksualno pozitivni roditelji i nastavnice, znanstvenice i liječnici, pjevači, glumice i umjetnice. A teme kampanja ovise o tome sa čega želimo stignuti tabue, okove stigme i srama. Pojedinci jako često osjećaju nelagodu ili čak i strah pričati o temama seksualne pozitivnosti. I onda oni zapravo vole kada se netko odvaži o tim temama pričati. Dakle, kada netko prostre nešto što se smatralo intimom, kada prostre u javnosti, kada počne pričati o svojim iskustvima, kada počne pričati o nekim neugodnim stvarima koje je doživio, kada počne pričati o nečemu pozitivnom što je doživio, kada počne objašnjavati zapravo što bi se trebalo dogoditi da dođe do nekakve promjene, to je nešto što ljude inspirira. I ja zato mislim da mislim da mi koji smo sigurniji, koji smo samopouzdaniji vezano za svoju seksualnost i općenito za teme seksualne pozitivnosti, da o tome trebamo češće pričati. Pa mislim da su naši slušatelji seks pozitivne osobe prije svega zato što su potražili jednu takvu emisiju, jedan takav podcast, da ih takve teme zanimaju i da žele o njima promišljati, da se žele educirati, žele čuti nešto o tome. Rad na emisiji nekako zapravo proširio moje vidike i senzibilizirao me za to zapravo koliko je sex positivity širok pojam, jer evo neću lagat, zapravo sam ušao u ideju u emisiji nekako malo oportunistički, na neki novinarski način. Gledali smo gdje zapravo ima prostora, koja je tema ljudima zanimljiva i tražili smo neku rupu u medijskom prostoru, a zapravo dalje kroz razvijanje tema i istraživanje sam se zapravo nekako uvjerio da je to stvarno jedna sveprisutna tema koja ima jako, jako puno odjeka u stvarnom životu i jako puno zanimljivih segmenata. Zašto je biti seksualno pozitivni danas važno? I zašto je važno to komunicirati? Bez obzira na to koliko se svijet promijenio u zadnjih 50-60 godina i koliko je danas puno lakše ne biti seksualno kao svi drugi, a koliko je lakše mladim ljudima eksperimentirati i tako dalje. To ne znači da i dalje ne postoji otpor tome da seks bude nešto što je pozitivno, nešto na što svatko ima pravo, naravno dok god time ne ugrožava druge. Ne? I dalje vidimo pokušaje da se seksualnost ograniči, da se propiše, da bude vezano isključivo uz brak i tako dalje i tako dalje. Taj manjak edukacije se najviše očituje u malim sredinama, jer u malim sredinama, kao što znamo, nema niti velikog utjecaja nevladinih organizacija, nema tog jednog sektora koji bi mogao nadoknaditi ono što formalno obrazovanje nije učinilo. Vidimo jasnu vezu između života u tako konzervativnijem ili tradicionalnijem društvu i seksualne negativnosti ili bismo rekli ovog suprotnog od sex positivity. Ali ono što je zapravo važno reći je da postoji velik broj ljudi koji jesu seksualno i osviješteni i promišljaju, imaju pozitivne stavove o seksualnosti, imaju zdrav seksualni život, imaju zdrav odnos prema vlastitom tijelu. Dakle, postavlja se pitanje kako su oni u tom društvu uspjeli imati takav odnos prema seksualnosti i na koji način. I sad zapravo činjenica je da nije samo društvo to koje determinira naše stavove prema seksualnosti, nego i ono što smo tijekom svog odrastanja usvojili. Ja bih rekla ono čemu smo bili nekako izloženi unutar naše primarne obitelji. Kako su se neki roditelji prema svojoj djeci odnosili, što su im govorili, koje poruke su im slali. Rad na ovoj emisiji osvijestio me o tome koliko je ljudi zapravo seks pozitivno, ali se to ne usude biti u javnom prostoru, te da je vrlo i zapravo izuzetno potrebno da postoje neki outleti gdje ljudi mogu biti seks pozitivni, mogu čuti da su drugi i da se mogu izraziti.